Pa ja se nadam da će svi ostati pri svojim riječima i stavovima koje su iznijeli, a čini se su svi poslanički klubovi parlamentarne većine jasno saopštili da neće podržati tu inicijativu, bez obzira na različite stavove u prošlosti, da neće glasati za inicijativu DPS o izglasavanju nepovjerenja vladi. Ono što vam ja odgovorno tvrdim, Demokratska Crna Gora i poslanički klub, naravno koji predstavljam, sigurno neće podržati tu inicijativu, jer zaista smatram da mi treba da, naravno, razgovaramo u parlamentarnoj većini, da razgovaramo i s vladom, da nalazimo modalitete bolje saradnje, boljih odnosa, unapređenja kvaliteta rezultata našeg zajedničkog rada, a ne da bilo koji način zajedno sa opozicijom tjeramo Crnu Goru u neke procese koji će izazvati destabilizaciju ili koji će ličiti na prekrajanje izborne volje građana ili modalitete koji bi doveli do prekrajanja izborne volje građana. Demokratske Crne Gore nikad nećete naći, niti možete naći u tim varijantama i tim zakulisnim radnjama. Ja mislim da niko iz parlamentarne većine nema te pobude i da ne ide u tom smjeru. Ako eventualno neko je razmišljao, vjerujem da je dobro, sigurno sam da je dobro shvatio poruku koju su građani poslali na ovim izborima 5. decembra.